Predrag Kon je izjavio da se novi udar koronavirusa očekuje u novembru, a sada smo u pripremama za taj najteži period. Ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski rekao je da je zamrznuti konflikt inicijalna kapisla za sukob Jermenije i Azerbejdžana. Belorusija je najavila zahtev da Poljska i Litvanija povuku svoje ambasadore iz te zemlje. Veljko Vujasković 23 i Tito Novak 58 utopili su se u jednom od 16 jezera ribnjaka Sveti Nikola. Rekordan broj zaraženih registrovan je u Severnoj Makedoniji, a više od 2000 novoobolelih registrovan je u Rumuniji. Srpski UFC fajter Duško Todorović imao je neverovatan debi u kome je pobedio Amerikanca Deguana Tauzenda. Zbog saobraćajne nesreće zatvoren je put Begić-Gložan, a pored puta u kanalu se nalazi jedno vozilo. Pripadnici MUP-a, Odeljenja za suzbijanje visokotehnološkog kriminala, uhapsili su hrvatske državljane HP33 i JK29.